Ovog jutra sa nama je Nemanja Zavišić iz Centra za društvenu stabilnost. Zavišić, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program i za komentarisanje dnevno-političkih novosti, ali krenut ćemo ono što je najaktualnije, a to je samit na kom učestvuje naš predsjednik zajedno sa Ramom i Zaevom. Da, juče i danas se održava dvodnevni samit u Tirani povodom regionalne inicijative Otvoreni Balkan i na samitu učešće uzeo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Pored njega domaćin samita je premijer Albanije Edi Rama, a na samitu učestvuje i premijer Severne Makedonije gospodin Zoran Zaev. Ono što je najvažnije što se očekuje na tom samitu je potpisivanje 6 sporazuma koji će voditi dalje u implementaciji inicijative Otvoreni Balkan. Najvažniji među tim sporazumima je sporazum o uspostavljanju jedinstvenog tržišta rada između Srbije, Severne Makedonije i Albanije. Što znači da će potpisivanjem i stupanjem na snagu tog sporazuma radne dozvole koje se izdaju u jednoj od ove 3 države važiti u svakoj državi, tako da će praktično građani Srbije, građani Severne Makedonije i Albanije moći da traže zaposlenje u bilo kojoj od ove 3 države bez ikakvih prepreka i ikakvih mogućnosti. Pored ovog sporazuma potpisat će se i nekoliko sporazuma koji se odnose na olakšan transport, a predviđeno je planom regionalne inicijative koji je predstavljen pre nekoliko meseci da se u potpunosti ukinu granice između ove 3 zemlje do 2023. godine, znači do početka 2022. godine, odnosno naredne, imaćemo jedinstveno tržište rada, a od one tamo 2023. godine imaćemo nećemo imati granice između naših država. Regionalna inicijativa Otvoreni Balkan započeta je upravo ovdje u Novom Sadu. Sećamo se zime 2019. godine na inicijativu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, čiji su poziv tada prihvatili Edi Rama i Zoran Zaev, i ovdje u Novom Sadu su pokrenuli regionalnu inicijativu koja se najpre zvala Mini Schengen. Ove godine je izrasla u Otvoreni Balkan i tu se zapravo radi o implementaciji one osnovne ideje Evropske unije, a to je ideja o slobodnom protoku ljudi, roba, usluga i kapitala. Smisao inicijative Otvoreni Balkan je nastavak dalji berlinskog procesa, znači dalja integracija zemalja Zapadnog Balkana, povezivanje naših građana, povezivanje naših privreda i upravo ostvarenje te ideje Evropske unije o slobodnom protoku ljudi, roba, usluga i kapitala i pravljenje, da kažem tako, na Balkanu Evropske unije u malom. Ono što je najveća vrednost ove inicijative, to je što je ona potekla na Balkanu, što je ova ideja izvorno balkanska, nije nam nametnuta s polja, ona je potekla od samih balkanskih naroda, pre svega od gospodina Vučića, gospodina Rame i Zaeva, ali ovoj ideji su do sada inicijativi pristupile 3 države, kao što vidimo, Srbija, Severna Makedonija i Albanija, međutim ona je potpunosti otvorena i za sve ostale države na Zapadnom Balkanu koje pokažu dobru volju i želju da učestvuju u toj inicijativi i mislim da je svima jasno da ovakav način regionalnog povezivanja naših građana, naših privreda može svakoj državi i svim građanima na Zapadnom Balkanu doneti samo dobro. U tom smislu ja se nadam da će u narednom periodu i vlada u Podgorici kao i političke elite u Sarajevu shvatiti i uvidjeti značaj Otvorenog Balkana, pogodnosti koje on nudi za njihove građane, za njihove države i da će u nekom narednom periodu i ove 2 države pristupiti inicijativi Otvoreni Balkan, jer samo onda bi ona dobila svoj pun smisao i pun značaj i mogla da, kažemo, da bude u punom kapacitetu. Nažalost, juče smo vidjeli neke incidente u Albaniji, u Tirani. Zbog toga je samit pomeren prebačen u Elbasan i nije održan u Tirani. Nažalost, vidjeli smo tamo scene nasilja, paljena je srpska zastava i to je upravo, po mom mišljenju, posljedica toga što pojedini političari u regionu, nažalost, i dalje žive duboko u prošlosti. Dok inicijativa Otvoreni Balkan pruža svim narodima i svim državama u regionu ruku saradnje, ruku pomirenja, ruku zajednički pogled, da kažemo, u budućnost. Te scene koje smo juče imali su pokušaj čiste politizacije jedne tako dobre ideje. Mislim da iza svega stoje kosovsko-metohijski Albanci, Aljbin Kurti, Ramuš Haradinaj, pre svega koji su svoje saveznike pronašli u opoziciji gospodina Rame u Albaniji i koji su pokušali juče da na taj način diskredituju inicijativu Otvoreni Balkan. Međutim, mislim da su oni tim scenama diskreditovali sami sebe. Pokazali su da oni nisu za politiku rada, za politiku razvoja, za politiku povezivanja, već da je njihova jedina politika sukoba i politika prošlosti. Da čak su i paljene srpske zastave. Mislim da i građanima Albanije juče bilo još više jasno koliko je ova inicijativa dobra za njih, koliko je snažna poruka koju su poslali juče zajedno
naši lideri Srbije, Severne Makedonije i Albanije, koji su uputili Berlinu i Evropskoj uniji. Ovu inicijativu podržala je za sada, makar deklarativno, Evropska unija. Očekuje se da se danas obrati na samitu i Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Tako da mislim da ono što me brine ovde je što juče, na primjer, na te scene nasilja koje smo videli u Tirani, izostala je neka konkretna osuda od strane Brisela i od strane zapadnih centara moći, zapadnih političkih elita. A šta je trebalo po vama? Pa po mene je trebalo makar da se oglase nekim saopštenjem, makar da osude te scene. Međutim, možda ja nisam dobro ispratio, ali zaista nisam video ni jednu jedinu reč osude. Osim što su te osude došle od aktuelne vlade u Albaniji. Nisam primetio da se tome pridružila Evropska unija. Ja se nadam da i Evropska unija shvata značaj ove inicijative i da inicijativa Otvoreni Balkan zapravo nije suprotna procesu evropskih integracija, ona je komplementarna sa procesom evropskih integracija i ona samo doprinosi bržoj integraciji zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Da, evo na strani broj 2 možemo počitati intervju Thierrya Mariani, evroposlanika iz Francuske. Kosovo je srpsko i tačka. Kaže, Evropski parlament je prava korida protiv vašeg naroda. Apsolutno bi se složio sa gospodinom evropskim poslanikom. Kosovo je po Ustavu Srbije sastavni deo Republike Srbije. Kosovo i Metohija je naša južna pokrajina i to je neka crvena linija koju mi u budućnosti nećemo sigurno dozvoliti da se pređe. Međutim, Beograd i Priština činjenica je da učestvuju u takozvanom briselskom dijalogu i smisao tog briselskog dijaloga je upravo da se nađe neko kompromisno rešenje, da se prevaziđu neke podele i sukobe iz prošlosti i da se pronađe neko rešenje za zajednički život Srba i Albanaca u našoj južnoj pokrajini. Mi smo u tom briselskom procesu pokazali da smo maksimalno konstruktivan partner, ispunili smo sve naše obaveze. Do sada je potpisano nešto više od 10, mislim 13 ili 14 sporazuma između Beograda i Prištine. Beograd je svaki taj sporazum ispoštovao. Naravno, centralni sporazum i briselski sporazum i u tom briselskom sporazumu naša strana ispunila sve ono na šta se obavezala i šta je potpisala, dok s druge strane, nažalost, u strane privremenih institucija u Prištini imamo konstantno obstruisanje briselskog dijaloga. Oni nisu ispunili ni jednu jedinu obavezu iz briselskog sporazuma, kontinuirano krše i sve ostale sporazume. Da ne kažem da Albin Kurti, od kada je postao premijer, potpuno zanemaruje i Vašingtonski sporazum, istorijski Vašingtonski sporazum koji je potpisan u septembru 2020. godine u Beloj kući u Sjedinjenim Američkim Državama u prisustvu američkog predsjednika tada Donalda Trumpa. Tako da nadam se da će u budućnosti političke elite u Prištini shvatiti da na Srbiju ne može da deluje nikako politika pritisaka, politika ucena, politika nekakvih novih sankcija, novih sukoba, da s Srbijom danas mora razgovarati, da Srbija danas nije ona Srbija ni iz 1999. godine, ni iz 2004., 2008., 2012. godine, da je Srbija danas ekonomski osnažena, nacionalno uspravljena, da je naša vojska danas izuzetno snažna i kao takva garant regionalnog mira i stabilnosti i da je Srbija danas kredibilan i pouzdan partner svim međunarodnim akterima koji žele sa Srbijom da razgovaraju na ravnopravnim osnovama upravo jezikom dijaloga i uvažavanja srpskih nacionalnih i državnih interesa. Ja se nadam da će to razumeti čelnici privremenih institucija u Prištini, jer ne postoji rešenje koje se Srbiji može nametnuti povodom pitanja južne srpske pokrajine. Postoji samo rešenje o kojem se možemo dogovoriti, rešenje koje može biti plod kompromisa, plod dijaloga, u kojem će naravno taj kompromis podrazumevati ono da jedna strana ne može nikako da dobije sve, a da druga bude u potpunosti nezadovoljna, ali to onda ne bi bio kompromis. Mi smo spremni da prihvatimo kompromis, međutim, nažalost, kako kaže ona izreka, za tango je potrebno dvoje, a ja ovde ne vidim dve strane. Nažalost, Beograd je pokazao dobru volju, Beograd je pokazao širinu, Priština s druge strane je apsolutno pokazala da je spremna samo da ispostavlja neke maksimalističke zahteve, da govori o uzajamnom priznanju, što je jedan potpuno novi pojam koji su, plasirali u etar upravo čelnici privremenih institucija u Prištini, jer evo ja sam diplomirani pravnik i zaista ne znam šta znači to međusobno priznanje u pravno-formalnom smislu ako je Republika Srbija međunarodno priznata država, članica Ujedinjenih nacija, šta nama znači priznanje Prištine, šta nama znači priznanje kosovsko-metohijskih Albanaca ako nas priznaje ceo svet, ako smo mi zemlja članica Ujedinjenih nacija. S druge strane, činjenica je da lažna država Kosovo nije članica Ujedinjenih nacija, da to ne može biti bez volje Srbije i bez dogovora sa Srbijom i da nikada neće biti. Tako da mislim da krajnje je vreme da
međunarodna zajednica urazumi kosovsko-metohijske Albance, njihove lidere u Prištini, da sednemo za pregovarački sto i da počnemo da tražimo neka rešenja koja su usmerena pre svega na bolju budućnost naših građana. Jer zaista je mnogo tema o kojima bi mogli mi, kosovsko-metohijski Albanci, da razgovaramo, da se dogovorimo, a koji se tiču pre svega svakodnevnog života građana. To su pitanja međusobnog priznanja diploma, pitanja kretanja građana, pitanja zaštite kulturne i verske baštine na Kosovu i Metohiji, pa brojna nerešena imovinska pitanja, pitanja nestalih, pitanja raseljenih, zaista mnogo stvari o kojima možemo da se dogovaramo. Sada u svetlu pandemije koronavirusa, pitanja saradnje u oblasti zdravstva, vakcinacije, ali da bismo bilo kakav novi sporazum postigli, da bi se o bilo čemu novom dogovorili, mislim da je neophodno da pre svega kosovsko-metohijski Albanci i njihove privremene institucije u Prištini ispune one obaveze koje su preuzeli, a za koje je garant briselska administracija upravo, odnosno Evropska unija. Da Evropska unija nađe način i smogne neki politički autoritet i uticaj na Albance u Prištini, da oni ispune ono što je dogovoreno, da ispune ono što je potpisano i da onda zajedno tražimo neka nova rešenja i da se dogovaramo o nekim novim stvarima. Da. Evo još imat ćemo vremena da prođemo i ovu temu. Nakon Zvizićevih optužbi da Srpska akademija nauka i umetnosti instruiše Dodika, oglasili se akademci, lažu da SANU sad ima novi memorandum. Pa, apsolutno, to je još jedna u nizu podmetačina našem narodu i rukovodstvu u Republici Srpskoj, a jasan je cilj toga. Cilj toga je da se ponovo narodi u regionu zaplaše od nekakvom velikosrpskom hegemonijom, da se pokaže da su Srbi remetilački faktor u Bosni i Hercegovini, da je Republika Srpska genocidna tvorevina koja je nastala na navodnom genocidu koji se nikada naravno nije dogodio u Srebrenici i da je cilj svega toga zapravo stvaranje Bosne i Hercegovine kao unitarne jedinstvene građanske države. Vidimo da su se nakon promene političke administracije u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno pobjede Josefa Bajdena na predsjedničkim izborima, u administraciju u Vašingtonu vratili neki jastrebovi, takozvani jastrebovi američke politike koji su 90. godina svoje karijere gradili upravo na sukobima i na ratovima koji se vodili ovde na našim prostorima i oni kao na neki svoj nedovršen posao gledaju na prvom mestu, ja bih rekao, pitanje Bosne i Hercegovine. Za njih je Bosna i Hercegovina i dalje nedovršena država, pre svega zato što se pokazalo u ovih više od 25 godina od potpisivanja Dejtonskog sporazuma da Bosna i Hercegovina je nefunkcionalna država. Ona je to je danas činjenica jednostavno koja mislim da je svima jasna, da Bosna i Hercegovina u ovakvom obliku kakvom je danas, da je ona potpuno nefunkcionalna država. A međutim, način na koji oni žele da Bosnu i Hercegovinu urede, naravno da ne odgovara ni srpskom, ali ni hrvatskom narodu, pa ja bih rekao u krajnjoj meri ni muslimanima u Bosni i Hercegovini. Jer Bosna i Hercegovina je Dejtonskim mirovnim sporazumom definisana kao država 3 konstitutivna naroda i 2 entiteta. 3 konstitutivna naroda su Srbi, Hrvati i muslimani, 2 entiteta su Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Taj Dejtonski sporazum naravno nije sveto pismo, on se može promeniti. Međutim, on se može promeniti samo konstitutivnošću, samo dogovorom sva 3 konstitutivna naroda, samo njihovim dogovorom i kompromisom. Bilo kakvo nametanje rešenja, bilo kakve nove sankcije, pretnje, bilo kakvi novi sukobi nisu u interesu ne samo srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, već zapravo nisu u interesu ni Hrvata, ni muslimana. Ja se nadam da će to shvatiti nove političke elite na zapadu, da neće ove prostore gurati u nove sukobe, jer zaista politika sukoba nam više ne treba. Nama treba politika budućnosti, a politika budućnosti je upravo politika regionalnog pomirenja, politika saradnje, razvoja i zajedničkog pogleda u budućnosti i izgradnje bolje budućnosti za naše građane. Eto, neka tim i završimo vaše današnje gostovanje. Hvala vam još jednom na Hvala vam na pozivu.